I sada ide odjedna pesma. To je nešto veoma lepo za kraj. Nego idemo, brate, može. Došao je kraj, finiš. Ovo je Negovan Račepović, bas tuba. To je i naš glavni bubnjar, Miodrag Ibić, bubnjar. Miroslav Vukić, perkusijom. Ahmetović Puci! Broj 2 tenor, Mirzan Ibrahimović Mire! Grazie. I imamo još jednog tenoristu, ali on je mali pikolo. Damir Saitović! Imamo jednu trubu koja je veoma bitna, to je Samir Bajramović. I moje ime je Elvis Bajramović.